Novo izgrađena zgrada Škole za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu na Pulskoj Stoji nedavno je dobila uporabnu dozvolu. Podsjećamo, u tom će se objektu nalaziti Centar za kompetentno cjeloživotno razvijanje inovativnih znanja i vještina u sektoru ugostiteljstva i turizma. Radi se o trenutno najvećoj investiciji na području obrazovanja u Istri, a osnivanje, uspostava i razvoj centra Klik Pula provodi se putem 2 europska projekta. Prvi se odnosi na samu rekonstrukciju i dogradnju, a nositelj je Istarska županija. Vrijednost projekta iznosi oko 7,6 milijuna eura, od čega je gotovo 4 milijuna osigurano iz Europskog fonda za regionalni razvoj, dok će preostali dio troškova snositi Istarska županija. Drugi projekt obuhvaća niz programa stručnog usavršavanja za nastavnike, provedbu visoko kvalitetne praktične teorijske nastave i provodi se u partnerstvu javnog i privatnog sektora. Vrijedan je 5,9 milijuna eura i financiran je u 100% iznosu iz Europskog socijalnog fonda. Nositelj projekta je Škola za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu Pula. Za školu je to jako bitno, to je završetak jedne etape. Naime, već 3 godine kontinuirano se provode 2 europska projekta. Jedan vezan uz građevinu, o kojoj upravo govorite, vaše pitanje je vezano uz uporabnu dozvolu građevine. Ona rješava djelomično prostorne probleme škole. Naime, u toj građevini dobit ćemo 6 učionica, dobit ćemo 5 praktikuma, 2 praktikuma za kuharstvo sa slastičarstvom, 2 ugostiteljsko posluživanje i 1 praktikum za slastičarstvo. Isto tako, vezano uz to, biti će i dormitoriji. Naime, imamo 10 soba sa 28 ležajeva koje će koristiti svi oni koji budu zainteresirani za napredak, odnosno za učenje, specijalizaciju i stjecanje nekih novih vještina u našem novom centru Klik. Dobivanje uporabne dozvole komentirao je i istarski župan Boris Miletić sljedećim riječima. Godinu privodimo kraju sjajnom vijesti o dobivenoj uporabnoj dozvoli za centar Klik Pula. Danas je posebno važno biti konkurentan na globalnom tržištu te stvarati kadrove koji će pri završetku školovanja biti u korak sa trendovima i još važnije koji će naći zaposlenje u struci. Znamo da je ključ uspjeha u turizmu i ugostiteljstvu čovjek i veseli me što će mnoga praktična znanja učenici naše škole za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu moći stjecati u novim, modernim i suvremeno opremljenim prostorima, ali i što će centar biti mjesto cjeloživotnog obrazovanja i usavršavanja, zaključio je istarski župan Boris Miletić.